Hapšenjem grupe iz Srbije koja je osumnjičena za terorizam, država je pokazala da terorizam kod nas ne može da prođe, poručio je predsjednik države Filip Vujanović. Vujanović vjeruje glavnom specijalnom tužiocu Milivoju Katniću, koji je ocijenio da je spriječeno krvoprliće i zavijanje u crno cijele Crne Gore. Crnogorski predsjednik ne očekuje da ovaj slučaj ugrozi odnose Crne Gore i Srbije. Vujanović je kazao da očekuje što skorije formiranje nove vlade koja bi se posvetila ekonomskom razvoju i rješavanju socijalnih pitanja. Demokratski front saopštio je da očekuje da specijalni tužilac Milivoje Katnić podnese ostavku ili da podhitno bude smijenjen i da se procesuira zbog, kako kažu, više krivičnih djela. Demokratski front tvrdi da je sa pozicije koju pokriva i moći kojom raspolaže Katnić samo u izbornom danu počinio seriju krivičnih djela poput širenja panike, izazivanja atmosfere straha, kršenja izborne tišine i otvorenih prijetnji opoziciji. Mada prema svemu onome što je saopštio u emisiji Na čisto, najbolje bi bilo i za njega i za građane Crne Gore da bude pregledan u nekoj specijalističkoj ustanovi za mentalno zdravlje, poručuju iz DF-a. Evidentne zloupotrebe od strane pojedinih državnih institucija, uključujući i hapšenje osumnjičenih za izvršenje krivičnog djela, stvaranje kriminalne organizacije i terorizam u pokušaju na sam dan izbora, daju za pravo opozicionim snagama da osporavaju rezultate ovih izbora i traže hitne odgovore nadležnih organa, saopštili su lideri koalicije Ključ. Iako je nedvosmisleno jasno kakve posljedice mogla da ima planirana teroristička akcija, pojedini politički faktori i opozicioni mediji otvoreno su stali u odbranu kriminalnih grupa, čiji je cilj bio izazivanje haosa u Crnoj Gori, saopštili su iz DPS-a i dodali da je reakcija DF-a nakon intervjua specijalnog državnog tužioca skinula i posljednje maske. U DPS-u smatraju da panika koja je zavladala među čelnicima Demokratskog fronta sasvim je razumljiva, jer kako dodaju, sve ukazuje da će tužilačka istraga ubrzo doći i do nalogodavaca i svih drugih učesnika involviranih u ovaj krvavi scenario. Po njima postaje jasnije šta je značila poruka da će vrhovna komanda DF-a izdati naredbu za juriš. Predsjednik vlade Milo Đukanović kazao je da je važno ostvariti punu saradnju sa nadležnim institucijama Srbije kako bi stavili tačku na neuspješnu kriminalnu i terorističku aktivnost usmjerenu prema Crnoj Gori. Đukanović je to saopštio nakon sastanaka sa direktorom Agencije za nacionalnu bezbjednost i direktorom Uprave policije Crne Gore kao predstavnicima važnih segmenata bezbjednostnog sistema države. Srećan sam što Srbija sve češće pobjeđuje konkurenciju u regionu u privlačenju stranih investitora, rekao je premijer Aleksandar Vučić u Kruševcu i poručio da će stopa nezaposlenosti prije kraja mandata vlade biti ispod 12%, što je na prosjeku zemalja Evropske unije. Ambasador Kine u Beogradu Li Manchang najavio je ukidanje viza najkasnije 2017. godine i dolazak kineske banke u Beograd. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao je da je realno da vize za građane Srbije i Kine budu ukinute početkom 2017. On je objasnio da se sada očekuje da kineska vlada da saglasnost na tekst sporazuma, nakon čega bi premijeri dvije zemlje trebalo da ga potpišu, vjerovatno na sami u Kina i 16 zemalja u Rigi početkom novembra. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović razgovarali su u Banja Luci o situaciji u Bosni i Hercegovini nakon lokalnih izbora. Dvojica lidera su na zajedničkoj konferenciji za novinare najavili formiranje radne grupe za novi predlog zajedničkog zakona o Ustavnom sudu. Ruski patrijarh Kiril pozvao je tokom posjete Britaniji zemlje da se ujedine u borbi protiv zla terorizma, ističući da tu borbu naziva svetim ratom. Današnji rat protiv terorizma trebalo bi da bude zajednički poduhvat. Ovo nije samo borba Rusije, ovo je borba svih zemalja. Svi bi trebalo da se ujedinimo da savladamo ovo zlo, rekao je Kiril. Lideri Evropske unije na samitu u Briselu dogovorili su se da razmotre sve raspoložive opcije protiv Sirije i njenih saveznika, uključujući Rusiju, ako se nastavi bombardovanje civila u Alepu, ali su odustali od prijetnji sankcijama, rekao je predsjednik Evropskog savjeta Donald Tusk.
Savjet Ujedinjenih nacija za ljudska prava zatražio je da ruske i sirijske snage odmah obustave sve napade na sirijski grad Alep, tražeći istragu da se identifikuju svi odgovorni za kršenje ljudskih prava u tom gradu. Savjet je na vanrednom sastanku u Ženevi usvojio rezoluciju kojom se osuđuju sirijski režim i njeni saveznici, posebno Rusija i Iran, za napade u Alepu. Vrijeme u Crnoj Gori, prije podne povremeno slaba kiša, poslije podne suvo uz sunčane intervale. Vjetar slab do umjeren, uglavnom zapadni i jugozapadni, najviša dnevna temperatura od 10 do 22 stepena. U Podgorici poslije podne uglavnom suvo uz postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura oko 20 stepeni.